oglas za licitaciju je izašao u novinama, u subotičkim novinama, izašao je u Mađarsovu i u Hrvatskoj riječi, s tim da u novinama su parcele prikazane zbirno po katastarskim opštinama, 10 katastarskih opština idu na licitaciju, a u službenom listu, u Agroinfo koja izdaje subotička opština ili već grad, i na sajtu opštine Subotica postoji oglas gde su parcele razdvojene po nadmetanjima. Znači svaka parcela ima kolika je površina i izračunata koliko je uplata depozita za tu parcelu.